Dobroveče, počinju vesti. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić primio je danas administratorku Američke agencije za međunarodnu saradnju, dalje USAID, Samantu Power. Ovom prilikom predsednik Vučić je istakao opredeljenost Srbije za jačanje sveobuhvatnih odnosa sa SAD-om i posebno zahvalio na pomoći koju je USAID kroz svoje programe pružio našoj zemlji u oblastima jačanja konkurentnosti privrede, boljem funkcionisanju javne uprave, kao i kroz aktuelne projekte koji se na nivou opština bave unapređenjem korišćenja obnovljivih izvora energije i zaštitom životne sredine. Govoreći o situaciji u regionu i nastavku dijaloga sa Prištinom, predsednik Vučić je ponovio posvećenost Beograda ovom procesu i spremnost za rad na implementaciji koncepta evropskog predloga uz određena ograničenja u skladu sa principima međunarodnog prava, a koja su u različitim prilikama predočena evropskim i američkim posrednicima i zvaničnicima. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je do sada predato više od 3000 komada oružja i kratkih i dugih cevi, desetine hiljada metaka različitih kalibara, kao i više minsko-eksplozivnih sredstava, dodajući da je to dobra vest jer je toliko manje rizik za samopovređivanje građana Srbije kao i za povređivanjem drugih. Aleksandar Vučić ističe da je počeo da dobija pisma građana u kojem navode da nije oružje to koje ubija, nego zločinački um, dodajući da je veoma teško proceniti ko je u stanju da počini takve zločine, zbog čega je akcija razoružavanja Srbije pozitivna mera. Lovačko oružje podleže strogim pravilima zakona o oružju i municiji u Srbiji i to je, kako je objasnio Stevan Vranić, upravnik lovišta u Staroj Pazovi, jedan od najrestriktivnijih zakona u Evropi. Striktno je regulisan način upotrebe, nošenja i držanja lovačkog oružja koje svaki lovac mora da drži dobro obezbeđeno. Oružje mora da se nalazi u kući u posebnoj prostoriji, u ormanu drvenom ili metalnom sa dve pregrade, jednom za oružje, a drugom za municiju koje moraju biti odvojene. O tome gde se nalazi ključ od tog ormana ili sefa može da zna jedina osoba na čije ime glasi oružni list, rekao je Vranić. Svako ko je nabavio lovačko oružje nakon 1998. godine podleže obaveznoj obuci u nadležnoj agenciji, a lovci također moraju da polože i lovački ispit. Samom izlasku u lovište prethodi dodatna kontrola i uputstva od strane stručnog pratioca, a postoji stroga procedura i u samom lovu. Preciznim pravilima se izbegava svaka teoretska mogućnost da ne dođe do nesrećnog slučaja koji na teritoriji Staropazovačke opštine nisu zabeleženi u poslednjih 20 godina. U lovačkom udruženju opštine trenutno je 380 članova i svi se, kako kažu, rukovodstvu pridržavaju etike za lov. Od 3. do 9. maja evidentirano je 218 slučajeva uznemiravanja u školama i na društvenim mrežama, a nakon tragedije u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. U Srbiji je zbog toga do sada uhapšeno 35 osoba i podnete su krivične prijave. Vlada će na predlog predsednika države formirati radnu grupu koja će u narednih mesec dana definisati mere koje će biti deo izmenjenog zakona o zaštiti dece na internetu. Jedna od odredbi biće ograničavanje pristupa određenim sadržajima. U nekim evropskim zemljama deci je zabranjeno korišćenje mobilnih telefona i interneta u školama. Namera je da se to primenjuje i u Srbiji. Nemačka je 2019. godine uvela takozvani Facebook zakon s ciljem da smanji širenje lažnih vesti, huškanja i govora mržnje. Izvoz u Mađarsku 2012. godine iznosio je 245 miliona evra, dok je u 2022. godini sa ukupnom trgovinskom razmenom od 3,65 milijardi evra Mađarska bila naš peti trgovinski partner i ujedno naša četvrta izvozna destinacija, izjavio je ministar trgovine Tomislav Momirović kao kopredsedavajući sa srpske strane nakon održanog 13. zasedanja Zajedničke komisije za ekonomsku saradnju između Srbije i Mađarske i dodao da je u 2022. godini došlo do značajnog povećanja izvoza Srbije u Mađarsku koji je iznosio 1,5 milijardi evra. Istakao je i da su bilateralni odnosi Srbije i Mađarske na najvišem nivou.
Kuća narodnog heroja Janka Čmelika u Staroj Pazovi se nalazi pod zaštitom države kao spomenik kulture. Od kad postoji pa do danas pretrpela je mnoge promjene i restauracije, a nedavno je Pokrajinski sekretarijat za kulturu, javno informisanje i odnose s verskim zajednicama odobrio sredstva u iznosu od 2,5 miliona dinara za projekat Pazova kuća za nas, završna faza, konzervacija, restauracija i revitalizacija kuća narodnog heroja Janka Čmelika u Staroj Pazovi i sedište muzeja zbirke. Sredstva ćemo usmeriti za sanaciju fasade, u unutrašnjem delu radit će se podne obloge, također je u planu sanacije određenih delova stolarije i radit će se patosanje dvorišta, to jest nivelacija tog terena, istakao je Milivoj Kovačević, predstavnik turističke organizacije opštine Stara Pazova. Krajnji cilj uređivanja kuće narodnog heroja Janka Čmelika jeste da Stara Pazova dobije svoj prvi gradski muzej, a da spomenik kulture zasija punim sjajem. Nedelja Crvenog krsta obeležava se svake godine od 8. do 15. maja. Ove godine Crveni krst Stara Pazova ukazuje posebno na prevenciju zavisnosti od interneta uz slogan "Odaberi mudro, odmeri pametno". Pokazatelji i posljedice zavisnosti kod dece su izuzetno uočljivi i zabrinjavajući u današnje vreme, a akcija koja je održana danas na trgu doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi imala je za cilj da ova poruka dođe do što većeg broja ljudi. Sugrađani su bili vrlo zainteresovani da priđu i informišu se kako stariji, tako i deca. U nedelji Crvenog krsta ima nekoliko događaja, od kojih je najvažniji dobrovoljno davanje krvi, koje će se održati u nedelju 14. maja u Novim Banovcima. Također, obeležit će se i ne manje važan nacionalni dan davalaca krvi 11. maj, kada će prostorije Crvenog krsta u Staroj Pazovi posjetiti deca koja su osvojila neka od prva tri mesta na konkursu Krv život znači, istakla je Jasna Petrović-Živković, stručna saradnica Crvenog krsta. U četvrtak promenljivo oblačno, malo svežije i nestabilno povremeno sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Najniža temperatura od 8 do 12, najviše od 13 do 17 stepeni. Bile su ovo vesti. Hvala vam na pažnji.